priču o selima opštine Čajniče počet ćemo danas. Pričat ćemo o selu Šapći, možda i u najudaljenijem selu na teritoriji opštine Čajniče. Za priče i kazivanje o selu Šapća također smo koristili arhive Srpske pravoslavne crkve, arhive opštine Čajniče, kazivanje starijih mještana kao i austrugarske popise. O selu Šapće više o tome će reći Hadži Nebojša Krnojelac. Selo Šapići se nalazi na udaljenosti od Čajnića na oko 10 km. Ono gravitira jednim dijelom u Republici Crnoj Gori, a drugim dijelom u Republici Srpskoj. Selo je okruženo sa više strana bogatom crnogoričnom i bjelogoričnom šumom. Prema popisu iz 1890. godine u selu gdje su življa 4 domaćinstva sa 28 članova. 1906. godine u 5 domaćinstva živilo je 35 stanovnika. 1912. u također 5 domaćinstva živilo je 41 stanovnik. Posle ove godine zvanični popis stanovnika na ovom području nema, jer su Šapići posle 1912. godine tretirani kao zaseo Trpinja, pa su svi popisi rađeni zbirno. Prije posljednjeg rata selo imalo 13 kuća, najbrojnija su bila porodica Pjević sa 5 kuća, čija je krsna slava Sveti Jovan Krstitelj, 20. januar. Zatim porodica Kovačević sa 3 kuće, čija je krsna slava Sveti Nikola, 19. decembar. Porodica Čevrić sa 2 kuće, čija je krsna slava Stjepanjdan. Porodica Ristanović sa 2 kuće, čija je krsna slava Vidovdan. Jedna kuća porodice Đuković, čija je krsna slava Sveti Ilija. Šapći su bili begovska zemlja početkom 19. vijeka. Jedna od Pjevića dolazi u Šapiće na begovsku zemlju i služi kao sluga begu. Beg za uzvrat daje komad zemlje koju ovaj obrađuje da bi mogao da prehrani svoju porodicu. Kako se familija širila, tako su Pjevići morali da krče šumu da bi proširili imanje. Vremenom se familija umnožila u 5 mnogobrojnih kuća od kojih je sada postoje samo 2 sa 3 člana porodice. U kasnijem periodu su druge familije počele naseljavati selo Šapće. Jedan od Čevriza dolazi sa Ponikava, tako da se familija proširila na 2 kuće. Ristanovići dolaze iz Bukovice i sela Marinjac. Kovačevi dolaze iz Bukovice i sela Krčevine. U novije vrijeme, povlačenjem granica, selo je ostalo podijeljeno na Čajničku i Pljevaljsku opštinu. Pretežni izvor prihoda malobrojnih stanovnika ovoga sela od uzgoja stoke, kao i voća i povrća. Selo je povezano sa okolnim naseljima, makadamskim zemljanim putevima koji nisu od naročnog značaja za Čajniče. Trenutno u selu Šapići nema stanovnika.